Poziv tužilaštva BiH za saslušanje predsjednika Srpske, kaže premijerka, čista je lakrdija, jer za prethodnu 91 neispoštovanu odluku Ustavnog suda BiH nikada niko nije saslušan. Bakir Izetbegović je jedini i najveći izvor nestabilnosti i destrukcije u BiH i regionu, rekla je premijerka Željka Cvijanović u intervju za novinsku agenciju SRN. Dok se svi bave time šta govori Milorad Dodik, kaže premijerka Srpske, zapaljiva retorika Bakira Izetbegovića prolazi neprimjećeno i bez komentara. Predviđanja Izetbegovića da će Dodik završiti kao ubijeni Muammer el-Gaddafi, kaže Cvijanovićeva, čini se da niko nije ni primijetio, dok Izetbegović glumi Evropejca, dodaje, u suštini je odgovoran za podizanje tenzija u Bosni i Hercegovini. Do opšte radikalizacije u BiH došlo je zahvaljujući upravo takvoj njegovoj politici pred kojom međunarodna zajednica zatvara oči, jer im je lakše da se obračunavaju sa imaginarnim temama i lažnim prijetnjama umjesto da se bave stvarnim problemima i prijetnjama po bezbjednost i suživot u ovoj zemlji. Federacija je entitet diskriminacije, segregacije i bezakonja, kaže premijerka, a tome je najviše kumovao sam Izetbegović i partija na čijem je čelu, dok federalne obrazovne ustanove funkcionišu na principu dvije škole pod jednim krovom, a djeci srpske nacionalnosti se uskraćuje nacionalna grupa predmeta, smatra Cvijanovićeva, bošnjačke vođe pokušavaju da sve probleme adresiraju na Srpsku. Jedan od primjera diskriminacije je, kaže, i nemogućnost formiranja kluba srpskih delegata u Federalnom domu naroda, ali to, dodaje, strance očigledno ne brine. Svi, kaže, zaboravljaju i na Mostar, u kome godinama nema izbora. Mostar je iščašen iz izborne sfere, ali ni to nikog ne brine. A desetine nesprovedenih odluka Ustavnog suda BiH na prostoru federacije pokazuju da u tom entitetu stoluje diskriminacija, selektivnost i potpuno ignorisanje pravosudne institucije u koju se zaklinju, jer je dejtonska. Mostar nije jedini koji ne mari za odluke Ustavnog suda i time se, kaže premijerka, niko ne bavi niti ih kažnjava, a apsurda u pravosudnom sistemu Bosne i Hercegovine, dodaje, ima previše. Podsjeća da je prije 3 godine podnijela prijavu protiv Emira Suljagića jer je članove vlade nazvao nacistima i fašistima, ali do danas ništa nije urađeno. Ili da ljudi iz pravosuđa BiH tvrde da rade pod političkim pritiskom, a da se niko zbog toga i ne počeše, ili ako bivši strani sudija Ustavnog suda BiH kaže da je taj sud usaglašavao svoje stavove sa OHR-om, pa onda tome dodate i dugogodišnju praksu retroaktivne primjene zakona u sudu BiH, ili činjenicu da transkripti presretnutih razgovora prije završe u medijima nego u sudnici i na to sve još čujete od stranaca da se takve pravosudne institucije BiH ne smiju osporavati, onda se stvarno moramo zapitati kuda ide ova zemlja. Referendumom je Srpska pokazala da je demokratsko društvo, smatra premijerka, a ništa od predviđenih incidenata nije se obistinilo. Srpska je, kaže Željka Cvijanović, dovoljno velika u svakom smislu da se svi narodi u njoj osjećaju komotno i bezbedno.